Naredna priča i naredna tema dalje nas vodi do Višegrada gdje nas čeka kolega Radoje Tasić spreman da nam se priključi u jutarnjem programu. Radoje, dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, pozdrav gledalcima BN televizije iz Višegrada. Od 1. novembra obavezna je zimska oprema za vozila, a ovih dana se vrše i druge pripreme da bi što bezbednija vožnja bila u predstojećim zimskim mjesecima. Jutros razgovaramo sa sekretarom Automoto društva Višegrad Radovanom Lipovcem o još jednoj akciji koja će pomoći i vozačima i njihovim automobilima. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Od 1. novembra je obavezna upotreba zimske opreme, tako da vozači su obavezni u svom vozilu posjedovati zimsku opremu. Šta podrazumijemo po zimskom opremu? Podrazumijemo pneumatičke koji su dublji od 4 mm, da i lance za snijeg. Pored toga, akciju Automoto Saveza Republike Srpske, koji provodi u čitavoj Republike Srpskoj, Automoto društvo u saradnji sa stručnjacima iz Automoto Saveza Republike Srpske u srijedu, 24. novembra, će provoditi preventivnu akciju sa pregledanjem vozila da li posjeduju zimsku opremu. Šta će biti u tim pregledima? Šta će se pregledati? U tim pregledima pregledat ćemo dubinu gazećeg stroja, opremu koju treba da posjeduju u gepeku, svjetlo signalne uređaje, rasladnu tečnost i kočivnu tečnost. Je li to besplatno? Da. I ukoliko bude nedostataka, neće podlegati represivnim mjerama. Ko pomaže tu akciju? Pomaže Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za bezbjednost saobraćaja i Automoto Savez Republike Srpske. Pozivamo? Pozivamo sve vozače opštine Višegrad da dođu na besplatan taj pregled. Koliko će trajati akcija? Trajat će akcija od 9 sati do 11, 2 sata. Hvala vam veliko na razgovoru. Hvala. Eto, čuli ste vozači, besplatan pregled vaših vozila. Da li ste ih pripremili za zimske uslove vožnje?